U kvizu znanja o sigurnosti u saobraćaju i saobraćajnoj kulturi učestvovalo je 11 timova iz 7 srednjih škola sa područja Tuzlanskog kantona. Na ovaj način nastojalo se kroz edukaciju i takmičenje zanimljivo i motivirajuće podići nivo znanja učenika o saobraćajnim pravilima. Ono što je u stvari cilj svega ovoga je u stvari da mi obrazujemo i edukujemo mlade o poznavanju saobraćaja i saobraćajne kulture. Ovo su pretežno završni razredi koji će ako bude za neko godinu ili dvije godine već biti vozači koji će biti na cestama i da znaju koliko to baš nije naivan posao da se upravlja vozilom. Meni je drago da ćemo u okviru ovoga imati taj edukativni dio, znači osim takmičarskog dijela gdje ću reći eto nije važno ko će pobijediti, važno da svi učestvujemo, ali onaj edukativni dio gdje ćemo upravo pričati o tome. Posljedice saobraćajnih nesreća učenicima je kroz svoju životnu priču nastojala približiti Almedina Čamđić. Smanjiti gas i vezati pojas, pametan je izbor i ja bih voljela da oni izaberu pametno. Zašto poštovati saobraćajne znakove i zašto poštovati propise u saobraćaju? Možda tokom ove prezentacije danas moje priče, možda će najbolje da izvuku pouku sami za sebe, jer nisam uvijek bila osoba sa invaliditetom, moja neodgovornost saobraćaja dovela me do trajnog invaliditeta. Na ovoj manifestaciji učestvovalo je oko 300 učenika.